početku napravili smo interaktivni plakat. Leteći poput ptice, Oto je istraživao rode i možemo vidjeti na koji način je Oto proučavao njihova krila i načinio letjelicu. Ovdje se nalazi Liliantova polarna krivulja, ovisnosti koeficijenta uspona i otpora o napadnom kutu krila. Saznanja Oto je odlučio objaviti u knjizi koja je izašla 1889. godine pod nazivom Der Vogelflug als Basis der Fliegekunst i htio je dokazati kako sve što može ptica može napraviti čovjek. Skeniranjem ovih QR kodova možete otići na stranicu Muzeja Ota Lilienthala u Anklam. U ovom krugu možemo saznati različite bitne informacije o Otu i njegovom životu. Na ovom interaktivnom plakatu možemo vidjeti kako je Oto izračunavao kutove krila ovisno o zračnom otporu. Učenica Mija Platožić nacrtala je portret Ota Lilienthala. Na dnu ovog interaktivnog plakata imamo makete pomoću kojih smo mi izradili naše letjelice u papiru prema Otovim letjelicama.